Svih 57 odbornika pozicije i opozicije koji su prisustvovali 8. hitnoj sednici Skupštine grada jednoglasno su usvojili odluku o dodeli državne pomoći japanskoj kompaniji Azakip. Za ovog stranog investitora iz državne kase izdvojit će se 10,1 milion, dok će Šabac donirati 2,4 miliona evra. Mi smo u budžetu za sledeću godinu već odvojili sredstva koja su neophodna da se dalje širi industrijska zona. Spremili smo sve obuke i sve programe koji su neophodni da Šapčani iskoriste svoju priliku i da se zaposle u ovoj velikoj japanskoj kompaniji kao i mnogim drugima koje dolaze. Šabačka opozicija prihvatila je ovu odluku jednoglasno, a dr. Aleksandar Pajić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, za govornicom je izjavio da se nada da će grad imati dovoljno novca da ispoštuje ugovornu obavezu. Mislimo da je ovo jedna od podsticaja koje će, nadamo se, podstaći i sve ostale investitore da dolaze u grad, ali pre svega grad Šabac mora mnogo toga da promeni u svom odnosu prema investitorima da bi oni došli i investirali svoj kapital u grad Šabac. Inače, japanska kompanija Azaki namerava da u naredne 3 godine u Šabačkoj slobodnoj zoni kupi blizu 7 hektara zemljišta na kojem će graditi proizvodni pogon za elektronske i električne sisteme za prenos informacija u vozilima. U izgradnju proizvodnog pogona sa prostorom za skladište i parkingom planiraju da ulože 25 miliona evra i da zaposle najmanje 1700 ljudi.